Vršilac dužnosti generalnog direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić obišao je hidroelektranu Đerdap 1 u kojoj je u toku revitalizacija hidroagregata. Ovom prilikom Grčić je istakao da je proizvodnja struje u jednom od najvećih elektrosistema ovog tipa u Evropi stabilna. Ovde gde se mi nalazimo, srpska strana ima 6 agregata, takođe sve što ima srpska strana to postoji izgrađeno i na rumunskoj strani. I ono što je važno, mi se trudimo da naših 6 agregata održimo i osposobimo, kao što su radili ovi 44 godine, ti agregati mogu da rade još najmanje toliko vremena. Dakle, 3 agregata su remontovana, revitalizacija je završena, 4. je u toku i prethodna 2 planiramo da revitalizujemo u narednom periodu. Samom revitalizacijom biće povećena snaga agregata jačine oko 1200 megavata. Trenutno su radovi na montaži novog radnog kola i oni će biti završeni najduže za 10 dana. Znači, može se jednostavno reći da revitalizacija hidroagregata broj 1 teče po planu što se tiče onih poslova koji su u nadležnosti ogranka Đerdap ili bolje reći hidroelektrane Đerdap 1. Kada je reč o plovnom putu Dunava, srpska strana pridržava se svega što je u međunarodnoj i državnoj obavezi, rekao je Milorad Grčić i istakao da EPS ima nameru da opstane kao kičma srpske privrede. Elektroprivreda Srbije, svi ste svedoci u medijima, vodi teške pregovore u saglasnost i u skladu sa politikom Vlade Republike Srbije, a sa Svetskom bankom i MMF-om. Nama je svaki kilovat proizveden važan, planiramo da povećamo i uštede i efikasnost, planiramo da sačuvamo i egzistenciju za svakog zaposlenog, bez obzira na obavezu da u nekom narednom periodu smanjimo broj radnika, jer to smanjenje neće biti otpuštanje, već to smanjenje podrazumeva odlazak u penziju, stimulativne otpremnine i ostale načine. Potezi koje je povuklo rukovodstvo EPS-a za cilj imaju pre svega uštedu novca u ovom javnom preduzeću. A jedan od tih poteza je prodaja 2 skupocena Audija i kupovina terenskih vozila neophodni za proces proizvodnje. Naš projekat koji će u narednih nekoliko meseci dati značajne rezultate, a odnosi se na suzbijanje krađa struje, to su samo delovi velikih planova pomoću kojih smatramo da ćemo napraviti 10-milionske uštede u evrima na nivou godine. Elektrosistem je stabilan, a EPS je likvidna kompanija koja ima budućnost, naglasio je ovom prilikom Milorad Grčić.